Dobroveče, pratite informativnu emisiju Kroz grad. Ja sam Sanda Mileusnić, a ovo su događaji koji su obeležili dan. Pada broj obolelih od korone, kliničke slike uglavnom blage. Zavičajna zajednica Republika Srpska obeležila slavu i Dan Republike Srpske. Za srednjoškolce u Vojvodini počelo drugo polugodište. Uhapšeno sumnjičeni za napad na devojku na periferiji Subotice početkom decembra. U COVID ambulanti i doma zdravlja primetan je trend pada broja pozitivnih na koronavirus. Dnevno se u proseku registruje oko 20 novoobolelih, a kliničke slike su uglavnom blage. Istovremeno u ovu ambulantu se javljaju i pacijenti oboleli od drugih respiratornih i bakterijskih infekcija. Dok se tokom decembra i sedmice u sedmicu povećavao broj pozitivnih pacijenata, pred kraj godine situacija se promenjala. Početkom januara došlo je do pada kako broja pregleda, tako i zaraženih COVID-19. Najveći broj pacijenata koji su došli kod nas je bila nedelja pred katolički Božić. Tada smo imali 256 pozitivnih pacijenata i na nedeljnom nivou 850 pregleda. Broj pregleda posle te nedelje se postepeno smanjuje. U prvoj nedelji januara, prošle nedelje, znači imali smo mnogo manje pozitivnih pacijenata, bilo je 144 pozitivna pacijenta. Oboleli uglavnom prolaze sa lakšom kliničkom slikom, a vrlo retko se dešava da se zbog pogoršanja stanja i dodatne terapije pacijenti šalju u bolnicu, napominje dr. Vrana. Kod nas pacijenti koji se javljaju i dalje dobijaju, ako im je potrebno, ako lekar proceni da se radi o pacijentu koji ima hronične bolesti, da očekujemo, da možemo očekivati možda neku komplikaciju COVID infekcije, uključuju se antivirotici. Kod nas trenutno imamo za tri antivirotika, od kojih pacijentu su na raspolaganju, uvek lekar procenjuje koji bi mu najviše odgovarao. Kako su istovremeno prisutna i druga oboljenja, čiji su simptomi vrlo slični COVID infekciji, pacijenti se prvo javljaju u COVID ambulantu, a ukoliko test pokaže da su negativni, lečenje mogu da nastave u opštoj praksi. Pacijenti koji se kod nas javljaju, naravno, nisu svi COVID pozitivni, oni dolaze zbog drugih respiratornih infekcija, virusnih infekcija, ponekad je to i bakterijska infekcija u pitanju, upale pluća ili upale grla, tonzila, bronhitisa. Svi pacijenti koji imaju temperaturu, curenje nosa, kašalj, bolove u grudnom košu, uglavnom prvi pregled odrade ovde kod nas u COVID ambulanti. U COVID ambulanti dalje postoji vađenje krvi pacijentima kojima je potrebno i snimanje pluća. Radno vreme ambulante u Harambašićevoj je radnim danima od 7 do 17, a vikendom od 7 do 14 časova. Zavičajna zajednica Republika Srpska Subotica proslavila je slavu Udruženja Svetog Stefana, a ujedno je obeleženi Dan Republike Srpske kada je pre 31 godinu u Sarajevu tadašnja Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini donela deklaraciju o proglašenju Republike Srpskog naroda Bosne i Hercegovine. Zavičajna zajednica Republika Srpska u Subotici je osnovana pre 9 godina sa ciljem očuvanja kulturno-istorijskog nasleđa, običaja i tradicije naroda koji dolazi sa prostora Republike i ujedno predstavlja jedno od najbrojnijih zavičajnih udruženja u našem gradu sa preko 2000 članova. Proslavit ćemo i obeležit ćemo taj dan i obnoviti sjećanje na te ljude koji su stvarali Republiku Srpsku i uložili svoje živote u temelje i ugradili ih u temelje Republike Srpske. Tako da ima obavezu da i moralno i svakako da čuvam uspeh na taj težak period kada je stvorena Republika Srpska. 9. januar za Republiku Srpsku predstavlja slobodu budućnost. To je datum kada je srpski narod u Bosni i Hercegovini doneo odluku koja je bila poruka mira, dijaloga i razgovora, poručio šef predstavništva Republike Srpske u Srbiji Mlađan Cicović. Kako smo to 1992. radili, nažalost to radimo evo i sada, 31 godinu nakon toga, ponovo se borimo za našu slobodu, ponovo se borimo za našu budućnost i ponovo se borimo da živimo u državi u kojoj će se poštovati ustav, u kojoj će se poštovati jedan međunarodni ugovor kakav je Dejtonski mirovni sporazum. I bez obzira na sve to, bez obzira na sva iskušenja i izazove pred kojima se nalazimo. Proslavi je prisustvovao i gradonačelnik Subotice Stevan Bakić, koji je tom prilikom istakao da je tokom prethodne dve godine intenzivirana saradnja Subotice sa Republikom Srpskom, čemu u prilog govore brojne zvanične posete. On je također čestitao slavu i Dan Republike Srpske članovima udruženja. Pred nama su velika iskušenja, moramo biti saborniji i još jedinstveniji kako bismo očuvali naše bratske
rodbinske, komšijske i druge odnose i ono što je najvažnije, kako bismo tim našim jedinstvom očuvali nacionalni identitet, našu kulturu, tradiciju i našu veru pravoslavnu. Proslava Dana Republike Srpske započela je juče u Banja Luci, nastavlja se danas u istočnom Sarajevu. Za učenike srednjih škola u Vojvodini danas je počelo drugo polugodište, a osnovci će se vratiti u školske klupe 16. januara. Već u februaru sve đake čeka novi kratak raspust za Dan državnosti Srbije 15. februara, koji će trajati do 20. februara. Pored ovog, u drugom polugodištu učenici će imati i prolećni, odnosno uskršnji raspust koji počinje 7. aprila, a đaci će se u klupe vratiti 19. aprila. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici intenzivnim operativnim radom uhapsili su JNT 1993. godište iz Subotice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ugrožavanje sigurnosti. Sumnja se da je on početkom decembra prošle godine na periferiji Subotice prestrao jednu devojku na ulici i napao je, a kada ih je slučajni prolaznik uočio, on je pobegao. JNT je po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Subotici određeno zadržavanje do 48 časova i on je uz krivičnu prijavu priveden tužiocu. Sud je za prethodni postupak osumnjičenom i odredio pritvor do 30 dana. U periodu od 4. do 8. januara na području policijske uprave Subotici dogodilo se 6 saobraćajnih nezgoda. U dve saobraćajne nezgode jedna osoba je teže povređena, jedna osoba je lakše povređena, dok je u 4 saobraćajne nezgode pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 34 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka. Izdato je 537 prekršajnih naloga i saobraćaj je isključeno 25 vozača, od kojih je za 7 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 6 intervencija. Isplata decembarskih penzija za korisnike iz kategorije zaposlenih počeće sutra, objavio Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Reč je o najbrojnijoj kategoriji penzionera koju čini oko 85% od ukupnog broja penzionera i čiji prosjek primanja je veći od korisnika iz kategorije samostalnih delatnosti i poljoprivrednih penzionera. Penzije će od sutra početi da pristižu onima koji ih primaju preko tekućih računa, a od srede penzionerima koje primanja stižu na kućne adrese ili ih podižu na poštanskim šalterima. Iznos na čeku biće isti kao i prilikom prethodne isplate, a povišica stiže za mjesec dana kada sledi isplata penzija za januar. Ogranak 7 će primati pacijente utorak, sredu i četvrtak od 7 do 20 i u petak od 7 do 14 časova. Ambulanta u domu penzionera će raditi utorak i četvrtak od 13 do 20 časova, a ostalim danima od 7 do 14 časova. Ambulanta Peščara će primati pacijente utorak i u četvrtak od 7 do 17 časova, a u sredu i petak od 7 do 14. Radno vreme ambulante u Tavankutu će utorak i u petak biti od 7 do 14, a ostalim danima od 13 do 20 časova. Ambulanta u Hajdukovu će primati pacijente u utorak i u četvrtak od 10.30 do 13, a u sredu od 13.30 do 17, dok će u petak raditi od 7 do 10 časova. Ambulanta u Bačkim Vinogradima radit će u utorak i u četvrtak od 13.30 do 16, a u sredu od 10 do 13, u petak od 10.30 do 14 časova. Ambulanta u Šopljaku u utorak i u četvrtak od 9 do 10 časova. Ambulanta Zorka će raditi u utorak od 10 do 17, ambulanta u Đurđinu i Bikovu u sredu od 13 do 20 i u petak od 7 do 14 časova. Ambulanta u Maloj Bosni će primati pacijente utorak od 7 do 14 i u četvrtak od 13 do 20 časova, a ambulanta u Malom Bajmoku u utorak, četvrtak i petak od 7 do 14 u sredu od 13 do 20. Ambulanta u Novom Žedniku će tokom svih dana primati pacijente od 7 do 10, a ambulanta u Starom Žedniku također tokom svih dana od 10.30 do 14. Ambulanta na Prozivci će tokom svih dana raditi od 7 do 20 časova. Studentska ambulanta i ogranak 3 ove sedmice neće raditi. Zbog radova na mreži, sutra od 9 do 10 časova strojne će biti na salašima u Bačkim Vinogradima od broja 63. Od 11 do 12 časa u Subotici ulicama Subote Vrlića od početka do broja 4 i 7, iz Majovina brojevi 6 i 10. Od 13 do 14 časa u ulicama Temišvarska Rolana Romena brojevi 24 i 33, Bele Kuna između broja 14 kroz Zaj Prahovske, Matješa Bruka između broja 1 i 6. Sledi vremenska prognoza.
Meteorolozi za sutra najavljuju zahlađenje sa kišom, duvaće umereno do pojačan severni vetar, minimalna temperatura je 5, maksimalna oko 6 stepeni. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih, a naročito za osobe sa cerebrovaskularnim i respiratornim oboljenjima. Nervoza, pospanost i glavobolje su moguće kod meteoropata, neophodno je adekvatno odevanje, a u saobraćaju povećana pažnja. Za kraj podsjećanje na vesti dana. Pada broj obolelih od korone, kliničke slike uglavnom blage. Zavičajna zajednica Republika Srpska obeležila slavu i Dan Republike Srpske. Za srednjoškolce u Vojvodini počelo drugo polugodište. Uhapšeno sumnjičeni za napad na devojku na periferiji Subotice početkom decembra. Bila je ovo šetnja kroz grad. Ukoliko ste nešto propustili, posjetite naš sajt ili Facebook stranicu. Doviđenja.